Dobroveče, gledate Pravi dnevnik Slobodne televizije. Ja sam Dejan Jeremić, ovo su vesti koje su obeležile dan. U susret novim pregovorima predstavnika Beograda i Prištine istraživali smo kakva je pozicija Srbije pred 12. jul. Odbijanjem da da nalog da se proveri sadržaj džaka sa izbornim materijalom koji ne odgovara zapisniku, Upravni sud je legalizovao izbornu pljačku, tvrde iz pokreta Dosta je bilo. U Srbiji je u prethodna 24 sata preminulo još 13 osoba od posljedica infekcije koronavirusom, što je najviše žrtava u jednom danu od početka epidemije. Broj umrlih i broj obolelih višestruko je umanjen, tvrdi epidemiolog Zoran Radovanović. Predrag Kon poziva na konsolidaciju epidemiologa. Evropska komisija prognozira da će u drugom kvartalu ove godine ekonomija Unije doživjeti najteži pad od Drugog svjetskog rata. Pre nekoliko sedmica takozvana država Kosovo pristala je da ne aplicira za članstvo u međunarodnim organizacijama i to obećanje dato je specijalnom izaslaniku američkog predsjednika Richardu Grenellu. I Srbija se složila da će zaustaviti kampanju za povlačenje nezavisnosti Kosmeta do sastanka u Vašingtonu, koje je trebalo da se održi 27. juna, a koji je potom odložen. Kakva je spoljna politika Srbije? Ukoliko je organizacija takozvana država Kosovo primljena, ukoliko je odbijena, a koliko je zemalja do sada povuklo priznanje nezavisnosti? Tokom 12 godina od nelegalnog proglašenja nezavisnosti, takozvana država Kosovo uspela je da postane član Svetske banke, MMF-a, Evropske banke za obnovu i razvoj, CEFTE, Svetske carinske organizacije, Olimpijskog komiteta i UEFA. Samoproglašeno Kosovo nije uspelo da postane član Ujedinjenih nacija, Saveta Evrope, Svetske trgovinske i Svetske zdravstvene organizacije. Za to vreme Srbija je sprečila takozvanu državu Kosovo da se učlani u UNESCO i Interpol. Prema rečima ministra spoljnih poslova Ivice Dačića, 18 država povuklo je priznanje, među kojima su, između ostalih, Sao Tome i Principe, Surinam, Burundi, Liberija, Madagaskar, Centralnoafrička republika, Gana, Sierra Leone. Mnogo država je povuklo priznanje, što je zaista dobra stvar za Srbiju. Šta god ko mislio o Ivici Dačiću ili SPS-u ili Ministarstvu spoljnih poslova i ovoj vlasti, neosporno je da je to jedan veliki uspeh. Da li je to dovoljno? Naravno, uvek bi moglo više da se radi na spoljnom političkom planu. Mislim da bi mnogo više Srbije trebalo da lobira kod država na zapadu, koje jesu priznale nezavisnost Kosova i za koje možda su u ovom trenutku male šanse da povuku priznanje nezavisnosti, ali uvek treba da se rovari, tiha voda bre groni, što bi rekao naš narod. Tako da verujem da bi kroz umetničke projekte, kroz lobiranje, kroz prosto odvajanje određenih sredstava za lobiranje, mi znamo da Albanci, Hrvati, Bošnjaci i drugi narodi na prostoru Balkana i takako lobiraju u Kongresu Sjedinjenih Američkih Država u mnogim drugim zapadnim zemljama i to ipak daje određene rezultate. Uprkos čak pozitivnim rezultatima lobiranja, srpski političari iznosili su ideje o rešavanju kosovskog pitanja, često na štetu države Srbije. Jedna od njih je ideja o razgraničenju Aleksandra Vučića i Hašima Tačija. Ja se zalažem za razgraničenje sa Albancima. To da imamo teritoriju koja se ne zna ko je kako tretira i šta kome pripada i kako, to je uvek izvor potencijalnog sukoba, potencijalnih nedaća i mnogo problema. Da li ćemo u tome uspjeti ili ne, to je već druga stvar. Ne zavisi od nas, rekao sam bezbroj puta, za tango je potrebno dvoje. Ta ideja treba tek da dođe na dnevni red. O toj ideji treba da se razgovara i da se sedne, da se ta ideja materializuje. Nije to lako i nije to jednostavno. Možda ima i drugih ideja oko koje može da se postigne kompromis. A koja je to ideja? Pa rekao sam, to je rekao i predsednik, to je ideja razgraničenja. Gde? Na kom mestu razgraničenja? Pa gde se dogovorimo?
Kao da ideja o razgraničenju nije dovoljna, posebno zabrinjava činjenica da većina srpskog stanovništva zapravo živi u opštinama južno od Ibra, u opštinama gde se nalazi i najveći broj srpskih srednjovekovnih crkava i manastira. Ne pamtim kada je neko iz ove vlasti poslednji put izjavio da Srbija nikada neće priznati nezavisnost Kosova, već se stalno potencira nekakav kompromis. Ja smatram lično da je nedopustivo da jedna država prizna nezavisnost, odcepljenje svoje teritorije na koje polaže pravo na osnovu rezolucije Ujedinjenih nacija 1244, na koji polaže pravo na osnovu finalnog Helsinškog akta, povelje Ujedinjenih nacija i gomilu drugih međunarodnih dokumenata, a da ne pominjemo najvažniji pravni dokument za našu državu, to je Ustav Republike Srbije. Nezvanično, ideja o razgraničenju ponuđena je američkoj administraciji, međutim, Evropska unija na čelu sa Nemačkom žustro se usprotivila ovoj ideji, te je ona navodno odbačena. Ponovni pregovori Beograda i Prištine biće nastavljeni 12. jula pod patronatom Evropske unije, koja se zalaže za priznanje Kosmeta na celoj teritoriji. Vreme će pokazati da li će sadašnja vlast pristati na bilo kakvo rešenje koje direktno krši Ustav Srbije, teritorijalni integritet i suverenitet zemlje i rezoluciju 1244 i da li bi takvo rešenje zvanično ponudila građanima ili bi to bila politička odluka iza kulisa. Dragan Todorović, Slobodna televizija. Pokret Dosta je bilo najavio je da će podneti predstavku disciplinskom tužiocu Visokog saveta sudstva s predlogom za razrešenje sudija Upravnog suda Zorana Reljića, Minje Bikicki i Jelice Pajović zbog, kako su naveli, pokušaja legalizacije izborne krađe. DJB je naveo da su na žalbu da je zapisnik sa biračkog mesta 14 na Čukarici falsifikovan i da sadržaj džaka sa izbornim materijalom ne odgovara zapisniku. Sudije Upravnog suda presudile da to nema veze jer im je RIK rekao da su zapisnik uredno potpisali članovi biračkog odbora i da na njemu nema primedaba. U drugom krugu drugo veće je odlučio da uopšte ne pogleda ovo čemu smo kazali, da zapisnik ne odgovara sadržaju džaka. Imali su službenu belešku koju smo sastavili u RIK-u, u kojoj piše u čemu je razlika. 854 neiskorišćena listića. Znate šta, ovo je dovoljno da sam RIK proglasi cele izbore nevažećim, jer kad dolazi do takve razmene neupotrebljenih listića, oni se onda koriste na drugim biračkim mestima. I potpuno je jasno da su svi izborni rezultati na taj način falsifikovani. Upravni sud je promenio svoj dugogodišnji stav. Upravni sud je promenio stav da se u svakom konkretnom slučaju mora utvrditi pravilno činjenično stanje i odlučio da ne razmatra faktički žalbe Dosta je bilo i odlučio da ih samo pro forme odbija, prihvatajući pravno nemoguću argumentaciju RIK-a, a to je da birači faktički više nemaju pravo na zaštitu svog izbornog prava. Pred većem apelacijonog suda počeo je postupak razmatranja prvostepene presude za ubistvo novinara Slavka Ćuruvije, vlasnika i urednika Dnevnog telegrafa i Evropljanina, kojom su osuđena četiri pripadnika službe državne bezbednosti, među kojima je njen nekadašnji šef Rade Marković. Marković je u zatvoru, gde je izdržava kaznu od 40 godina. Milan Radonjić i Ratko Romić u kućnom su pritvoru uz elektronski nadzor, dok je četvrti osuđeni Miroslav Kurak u bekstvu. Presuda za ubistvo Ćuruvije doneta je u aprilu prošle godine, skoro 20 godina od zločina koji je počinjen 11. aprila 1999. godine na Uskrs u vreme NATO bombardovanja. Ubistvo se dogodilo pre 20 godina, a pre 7 godina je osnovana komisija za istraživanje ubistava novinara sa ciljem da se i ovaj slučaj rasvetli. Pre 6 godina je podignuta optužnica u slučaju ubistva Slavka Ćuruvije. Pre 5 godina je počelo suđenje. 4 godine je trajalo suđenje uz puno opstrukcije, ali i puno dokaza. Dokazni postupak je doveo do toga da se pre godinu dana donese presuda prvostepena za ukupno 100 godina zatvora za optužene. Dakle, oglašeni su krivima. To je nešto što je minimum koji je do sada mogao da bude učinjen da bi se ispravila nepravda koja je godinama činjena. Zbog pogoršene epidemiološke situacije u Srbiji, do sada je 18 opština i gradova uvelo vanrednu situaciju koja podrazumeva preduzimanje posebnih mera za sprečavanje širenja koronavirusa. Danas su još dve opštine proglasile vanrednu situaciju.
Brus i Čajetina, što su prethodno već učinile Bogatić, Vladičin Han, Lučani, Priboj, Užice, a ranije i Beograd, Novi Pazar, Tutin, Kragujevac, Vranje, Ivanjica, Šabac, Čačak, Kraljevo, Arilje i Požega. A prema zvaničnim podacima, u Srbiji je u prethodno 24 časa preminulo još 13 osoba od posljedica infekcije koronavirusom, što je najviše žrtava u jednom danu od početka epidemije. Prema podacima objavljenim na sajtu Ministarstva zdravlja u prethodna 24 časa, testirano je 8287 osoba, od kojih je 299 pozitivno. Na respiratorima je 110 osoba, a ukupno od početka epidemije testirane su 455604 osobe, od kojih je 16719 bilo pozitivno na prisustvo virusa. Mnogo je više pozitivnih na koronavirus svakog dana. Zna se i da je broj umrlih i broj obolelih višestruko umanjen i da ima mnogo muvanja, izjavio je epidemiolog Zoran Radovanović i ukazao na greške u radu kriznog štaba. Član štaba, epidemiolog Predrag Kon, apeluje na konsolidaciju epidemiologa i naglašava potrebu za stvaranje sveobuhvatne baze podataka. Kako se stavovi struke pretaču u mere i odluke vlasti, te kako u složenim situacijama poput pandemije dati prostora neslaganjima u mišljenju, neke su od tema o kojima se govorilo na tribini naučna stručnost i javne politike između autoriteta i zloupotrebe u organizaciji mreže akademske solidarnosti i angažovanosti. Učesnici tribine, među kojima je epidemiolog Zoran Radovanović, ukazali su na greške u radu, ali i samom formiranju kriznog štaba. Ja imam utisak da je to telo, kao i mnoga druga tela, formirano tako svesno da dođe do ne samo razlika u mišljenju, nego do potpuno nespojivih pogleda i da tu onda postoji onaj vrhovnik koji će da presudi. Time se diskredituje i to telo. Neslaganje postoji ne samo među predstavnicima struke, već i u brojkama, kaže Radovanović, pa između stvarnih i prikazanih podataka zaraženih i preminulih postoji gruba razlika. Nije 300, mnogo je više pozitivnih svakog dana, a tih 7 ili 9 hiljada, tu su uključeni i serološki testovi, tu ima tako mnogo muvanja, ali zna se da je broj višestruko umanjen. Ako bi ja vama rekao da je 2. jula zvanično bilo 600 umrlih u Srbiji, a da je stvarni broj bio 52, onda ćete me pitati kako ja to znam i onda moram da otkrijem identitet kolege sa infektivne klinike koji je imao 8 sati, se borio više umrlih, zna koliko je u drugim bolnicama i odjednom vidi izveštaj samo 6 i onda mu prekipi. Neke izjave mojih kolega zaista su bile skandalozne, dodaje Radovanović, o onima koje je, kaže, vlast za par meseci samlela. O nekoherentnosti podataka govorio je jutro za prvu i član kriznog štaba dr. Predrag Kon. Imate evo sad situaciju u Pazaru. Jedan kaže jedan broj smrtnih ishoda, drugi kaže drugi, treći kaže treći. A o čemu se radi? Niko ne laže. Svi govore istinu. Stvar je samo u tome ko ima koji podatak. Jedan zavod za javno zdravlje ima podatke koje prijave koje su mu stigle. Ne može on da ulazi u bolnicu i da broji mrtve. To je jednostavno nemoguće. Podatak onaj koji je direktor bolnice, on opet ima onaj komu je u potvrdi o smrti napisao da je umro od COVID-a. Ipak, trenutno je potpuno neprikladno postavljati to kao glavni problem društva, smatra Kon, i naglašava da to ne znači da istina nije najvažnija i da će ona biti tu za reviziju u medicinskoj dokumentaciji. Sada je, međutim, primarno ujediniti snage u borbi protiv virusa. Kon smatra i da epidemiolozi osjećaju potrebu da se njihov glas izdvoji, jer je epidemija njihov posao, a podloči i potrebu za formiranjem obuhvatnije baze podataka. Nama su potrebni posebno strukturirani podaci koji idu do najsitnijeg nivoa, znači do recimo svake opštine. Čim se u nekoj opštini pokaže tako kao što je u jednoj opštini 85% pozitivnih, to je signal dramatičan. Ako mi ne možemo preko baze podataka koja je bila funkcionalna u periodu pre toga, mi ako ne možemo tako da pratimo, mi jednostavno ne možemo ni pravovremeno da reagujemo.
Uz sadašnji sistem, kaže, situacija se prati sa 4 do 5 dana zakašnjenja. Iz tih razloga konje premijerki, kao i šefu epidemiološke sekcije Srpskog lekarskog društva, podneo inicijativu, a od mreže instituta takođe traži redovne sastanke sa načelnicima centara za kontrolu bolesti. S obzirom na našu brzinu, rekao je, odgovor očekujem za 1 mesec dana. On je naglasio da epidemiolozi moraju da budu potpuno jasni sa svojim stavovima i da te stavove treba nametnuti. Katarina Vuković, Slobodna televizija. Zbog loše epidemiološke situacije u Crnoj Gori, biće uvedena mera obavezne samoizolacije od 14 dana za sve građane Crne Gore koji budu ulazili u Srbiju. Svi građani koji u Crnu Goru ulaze iz Srbije, međutim, od danas biće upućivani direktno u karantin, a da bi ušli u zemlju, moraju prethodno da se jave ambasadi Crne Gore u Beogradu. Nakon što dobiju odobrenje da mogu da uđu u zemlju, oni će nakon toga ulaziti u takozvanim konvojima, danima koje odredi ambasada i bit će upućeni u karantin. Od danas pa do 15. jula u 23:59 ukida se aviosaobraćaj između Grčke i Srbije i zabranjuje svaki ulazak srpskih državljana zbog eskalacije epidemije u našoj zemlji. Od ove odluke izuzeti su građani Schengen zone, članovi porodica građana Evropske unije, građani trećih zemalja koji imaju boravak u evropskim zemljama ili Schengen zoni, diplomatsko osoblje i drugi specijalni slučajevi. Sve je spremno za prijem pacijenata obolelih od virusa korona, izjavio je danas tokom obilaska privremene bolnice u Beogradskoj Štark Areni ministar odbrane Srbije Aleksandar Vulin. Taj prostor biće namenjen prijemu pacijenata sa lakšom kliničkom slikom. Prema rečima medicinskog koordinatora nove bolnice, pukovnika doktora Veljka Milića, iskustva i znanja iz privremene bolnice na Beogradskom sajmu implementirana su u pripremi medicinskog zbrinjavanja bolesnika u areni. Imamo naše bogato iskustvo sa sajma, pa smo to iskustvo implementirali u pripremi medicinskog zbrinjavanja ovih bolesnika. Kao što ste i sami videli, da je potpuno pripremljena, znači, sala arene za zbrinjavanje pacijenata. Takođe smo već dobili neophodne količine lekova, zaštitne opreme i medicinskih aparata da bi taj posao započeli i uspešno obavljali u narednom periodu. Evropska komisija prognozira da će u drugom kvartalu ove godine ekonomija Evropske unije doživjeti najteži pad od Drugog svjetskog rata. Predviđeno je smanjenje ovogodišnjeg BDP-a eurozone za 8,7%, kao i rast naredne godine od 6,1%, dok je za 27 članica Evropske unije za ovu godinu prognoziran pad BDP-a za 8,3%, a rast od 5,8% u narednoj godini. U Evropskoj komisiji smatraju da je pandemija COVID-19 pogodila evropsku ekonomiju više nego što je očekivano, a da je put ka privrednom oporavku i dalje nesiguran, pre svega zbog obnovljenih žarišta infekcije, koja dovode do vraćanja privremenih mera ili zatvaranja. Evropski fudbalski klubovi očekuju da će tokom naredne godine izgubiti ukupno 4 milijarde evra zbog pandemije koronavirusa. Navodi se u studiji koju je danas objavilo Evropsko udruženje klubova. Njihova procena je da se klubovi u 55 zemalja suočavaju sa gubitkom od 1,6 milijardi evra ove sezone i 2,4 milijarde evra u sezoni 2020-2021. U analizu nije uključena moguća zarada od transfera. Ajde pogledamo kako nas vreme u Srbiji očekuje narednih dana.
Hvala što ste bili uz nas. Vidimo se sutra u isto vreme. Prijatno večer.